svega da vas pozdravim sve još jednom. Što se tiče same utakmice, sigurno da nas čeka jedna izuzetno teška utakmica protiv jednog izuzetno dobrog protivnika, koji je to pokazao i sa utakmice protiv Željezničara gdje je osvojio taj bod, iako su Željezničara naravno bila potrebna sva tri boda. Mislim da su na kraju imali i situaciju da na kraju pobjede. Međutim, sve u svemu, očekujemo, mi moramo napraviti jednom sigurno pomak što se tiče naše igre i sigurno je da smo svi uvjereni u to da ćemo to i ostvariti. Što se tiče samog stanja u ekipi, imamo problema jer Aleksandar Radulović ima kartone, znači neće moći da igra, ima suspenziju i vidjet ćemo šta je sa Žižovićem, s obzirom da ima neki problem, to ćemo znati u toku dana, današnjeg, eventualno sutra, da li će biti sposoban za nastup na ovoj sutrašnjoj utakmici. Naravno, mi moramo pokušati učiniti sve kako bismo osvojili ta nova tri boda. Biće određenih izmjena u ekipi i nadamo se da će ta jedna reakcija, da će igrači reagovati pozitivno tu jednu reakciju i da ćemo uspjeti ostvariti tu pobjedu, s obzirom da evo, čekamo je već dugo vremena i nismo te bodove ostvarili, tako da nam je ovo sad izuzetno bitna utakmica u subotu. Hvala. Izmjene spomenuli, možete se konkretno reći ko se mijenja, još je to ovog sastava, ono, nama? Nismo još nimi sigurni, kao što sam malo prije rekao, Žižović je još pod znakom pitanja, desit će se određene korekcije vjerovatno u nekim linijama i mislim da još to nismo nimi, zvanično ne bi još da izlazim u neku javnost. A Žižović, šta je povreda? U pitanju jedna lakša povreda, s obzirom da su ove sedmice bili teški tereni, vidjet ćemo šta je. Vjerovatno će doktori reći kako je stanje i da možemo sutra računati na njega. Pa će se krenuti dva napadača kao mada s tim vremenom jednim pa onda kasnijim, u zavisnosti rezultata u isti drugog? Pa vjerovatno, mi smo sve do sad utakmice igrali sa jednim napadačem, mislim da tu ne bi trebalo nešto posebno mijenjati, eventualno zavisi od razvoja dalje situacije u toku utakmice, da li ćemo možda eventualno nešto promijeniti. Da li će Boris pokušati na početku odmah da iznenadi protivnika ili će se čekati prilika neka iz kontra ili? Pogledajte, mi ćemo sigurno ići da osvojimo tri boda. Da li će to biti sad, da li ćemo mi uspjeti na početku da iznenadimo protivnika ili nešto drugo, to u ovom slučaju... Da li je cilj ranih pogodak ili... Pa u svakom slučaju, naravno, mi moramo pokušati da doći što prije do Vosa, s obzirom da će nas čekati jedan izuzetno i težak teren dole i kako bude ovo vrijeme odmicalo, vjerovatno ćemo biti sve teži za igrat. Međutim, naravno, ne može se to sad reći da li će se to desiti ili neće. Cilj su nam tri boda i idemo u Bijeljinu da pokušamo da to i ostvarimo.